otvorite dijalog sa opozicionim strankama radi uspostavljanja stabilnosti. Hvala vam. Taj dijalog smo pokušali uspostaviti odmah nakon proglašenja izbornih rezultata, odnosno objavljivanja konačnog rezultata, kada je opozicija saopštila da će bojkotovati parlament i da ne priznaje rezultate izbora. Želim da vas podsjetim da smo u izbore ušli kroz jedan specifičan model koji je bio jedinstven ne samo u regionu nego i šire. Da bi obezbijedili adekvatnu primjenu novog izbornog zakonodavstva koji se prije svega ogledao u elektronskoj identifikaciji birača i naravno ispunjavanju drugih uslova kako bi građani imali povjerenje u izborni proces, mi smo ponudili ulazak opozicije u vladu prije održavanja izbora i formiranja vlade izborno povjerenje. Želim da vas podsjetim, iako za to nismo imali potrebu, jer smo imali većinu, mi smo tada opoziciji dali mjesto ministra financija, ministra poljoprivrede, ministra rada i socijalnog staranja, mjesto potpredsjednika i mjesto ministra unutrašnjih poslova. Dali smo dakle sve resore na koje je opozicija ukazivala da mogu biti korišćeni za političke svrhe i prednost na izbori. U takvom ambijentu smo održali izbore. Nikada više posmatrača na tim izborima nije bilo nego od 16. oktobra 2016. Preko 2600 međunarodnih posmatrača i misija. Svi izveštaji, pa i Saveta Evrope, govore o tome da su to bili najbolje organizovani izbori. Visoka izlaznost od preko 73% je govorila da građani imaju povjerenje u izborni proces, a prebrojani glasovi pokazali da je pobjedu do duše tijesnu, opozicija nikada bolji rezultat, ostvarile proevropske snage. Mi smo ih pozvali da uđu u parlament jer im je tamo mjesto. Ja sam im kao mandatar, a kasnije kao izabrani predsjednik vlade, ponudio mjesta u vladi. Iako na osnovu izbornog rezultata to pravo nijesu imali. Ali sam znao i tada, kao što znam i danas, da nema demokratije, da nema napretka u društvu ako nema veće ili najvećeg nivoa društvene, rekao bih, i političke kohezije. Ta vrata su i danas otvorene. Ali ne možemo razgovarati na modelu da ponovimo izbore da bi oni ušli u instituciju. Oni moraju ući u institucije pa da razgovaramo o nekim novim izborima. Nikako van institucija. Institucije su mjesto gdje se vodi dijalog o svim otvorenim pitanjima u društvu. I mi i danas, i ja i danas sa ove govornice pozivam na taj dijalog i na to partnerstvo. To je od interesa za državu i građane. Jezik ucjena i poništavanje rezultata izbora je nešto što nećemo prihvatiti. Jer to se kosi sa demokratijom, to ugrožava politički sistem i to dovodi u pitanje našu sigurnost i pitanje naše suverenosti. Ova vlada u taj rizik neće ući, niti će taj rizik prihvatiti na sebe.